Nakon što je 27. prosinca prošle godine na gradskom vijeću većinom glasova konačno usvojena točka o davanju u najem stanova u vlasništu grada Dubrovnika, mladima i mladim obiteljima, a tek nešto više od mjesec dana nakon toga raspisan i natječaj za te iste stanove s novim kriterijima koji su, blagorečeno, razbijesnili mnoge Dubrovačke obitelji, Dubrovačkoj televiziji pristigao je velik broj poruka nezadovoljnih građana koji su zbog tih istih kriterija izgubili pravo na prijavu, no po ovom pitanju žele ostati anon U istoj situaciji nalazi se i Antonija Benković sa svojom obitelji, no ona je odlučila progovoriti. Ističe kako je van pameti datum do kojeg minimalno treba vrijediti ugovor o podstanarstvu. Koliko je tu ljudi otpalo? Druga stvar, kad se krenulo u gradnju sa podstanovima, koliko ljudi dugo to čekaju, koliko ih je otpalo čekajući jer su prešli tu dobnu granicu, Treća stvar, zašto uh, mjesto rođenja nije kriterij ono koji će ti dati najviše bodova, kome kom se pogoduje zapravo, nekome koje je došao prije 6-7 godina odmah dobio ugovor o podstanarstvu, mislim koliko je naših ljudi, domaćih ljudi koji nemaju gdje živiti nego moraju biti u podstanarstvu, a neće da, da im daju ugovor. Mislim, da ljudi imaju prednost na račun toga što su djeca ovog grada. Benković ističe kako je s obzirom na mjeru 30 za 30 koju gradonačelnik najavljuje, trenutne kriterije za dodjelu, ali i prijašnje situacije s postanovima, post cijela situacija sumnjiva. Mislim da se pogoduje nekome ko ima. S obzirom na to koliko se dugo natezalo oko uvjeta za dobiti ove stanove, vidjela sam bila negdje komentar, znači prvo se napravila lista kome idu stanovi, onda se prema tome pravilo listu uvjeta. Ajde, nek mi neko reće da nije tako, mislim. Ovakvim se uvjetima, kako dodaje Benković, našao način da se pogoduje određenim osobama. To je definitivno mazanje očiju, kao što je i sve do sad bilo mazanje očiju. I ono što sam rekla malo prije znači, nekome se pogoduje, našlo se način da se tim ljudima prilagode uvjeti. To je, mislim, evo, meni je prvo i sumnjivo, sigurna sam da ih ima još... Jako puno krcata u gradu koji razmišljaju jednako kao ja. A kroz komunikaciju s ostalim sugrađanima koji su se našli u istoj situaciji, ističe kako dijele isto mišljenje. Slušajte, ljudi su prva stvar mahom razočarani uvjetima. Druga stvar, čovjek koji živi kao podstanar u Dubrovniku, A ako nema prosječnu hrvatsku plaću i veću plaću, znači oboje su pružnika, jeli da imaju prosječnu hrvatsku plaću, taj čovjek koji nije socijalni slučaj zbog podstanarstva praktički postaje socijalni slučaj. A situaciji ne pridonosi ni činjenica da se u državi za bilo koju vrstu tražene dokumentacije troškovi dodatno povećavaju. E, imate ljude koji će posuđivati novce za e, ove papire, sve što treba skupiti, da se skupe, da se preda i molit Boga da dobiju ove stanove. Što ako ne dobiju? Bacili novce. Najgore je, kako ističe Benković, što će u Dubrovniku rijetko koji stanodavac osim stana dati i ugovor, a izbora nema. A nije do njega, negdje se živit mora. Ja nemam dže drugo nego u podstanarstvu. Ja ću prihvatit živit bez ugovora jer ja negdje moram živit. Hoće me smjestiti drugačije. Ču ja prijaviti tu osobu, pa bez krova i ja i ona. Što, mislim, situacija je alarmantna u gradu. Alarmantna, a evo, mislim, ništa, 43 stana, k'o da ih i nema. Mislite li da je grad Dubrovnik kupće svjestan toga? Ne, mislim, mislim da samo se ovako malo baci kost ljudima, pa nek se malo glođu oko toga, a to će sve proći, doće nova afera i će se dalje. A s obzirom da se post solituda još uvijek nije realiziralo, a govori se i o davanju zemljišta za izgradnju kuća na pobrežju, Benković gradskoj upravi šalje jasnu poruku. Po meni je to bacanje mrvica i mazanje očiju javnosti da se nešto rješava. Gradite zgrade, gradite stanove, okanite se kuća i pogodovanja kreditno sposobnim ljudima. A ako se u obzir uzme da je kamen temeljac položen u listopadu 2018. za pretpostaviti je da su stanovi trebali biti useljeni još prije nekoliko godina. Pa je ono što preostaje svim onim obiteljima koje se nadaju posovom stanu čekati i nadati se da neće doživjeti istu sudbinu kao mnogobrojni nikad ili kasno realizirani gradski projekti.